Tržište internet trgovine novim zakonom o unutrašnjoj trgovini trebalo bi se povoljšati. U razgovoru sa poslodavcima, sindikatima i potrošačima pokazalo se kako je trenutni zakon nužno mijenjati jer se trgovina u posljednje tri godine znatno promijenila. Posebno mislim na definisanje i normativni okvir a, trgovine putem interneta, odnosno e-trgovine. Tako da će novi zakon o trgovini u mnogome riješiti i poboljšati to tržište e-trgovine i takozvano to prodaje, tržište prodaje na daljinu. Prema riječima ministra Hasičevića, poslodavci navode za okruživanje cijena kao problem koji bi doradom zakona o unutrašnjoj trgovini trebao biti riješen. Poslodavci su istakli da im je trenutno za okruženje cijena na APOENE jedan od problema prilikom formiranja cijena, tako da ćemo sigurno ići u rješenju, nekom boljem i efikasnijem rješenju. U tom smislu mislim da ćemo raditi za okruženje na nivou računa kako bi zaštitili potrošače, a, a ne na nivou pojedinačne robe. Tokom kriza poput pandemije koronavirusa i rata u Ukrajini došlo je do pada potrošnje kao i prejakog inflatornog pritiska, navodi ministar Hasičević. Sve se to odrazilo na strane investicije i na kretanje kapitala. Što se tiče federacije Bosne i Hercegovine, ono što smo mi na prvom ovom konstituirajućoj sjednici savjeta imali izvještaj od FIPE, odnosno od Agencije za strane investicije, jeste da se prvi kvartal 2023. godine ona, da je pokazao pozitivne pomake od odnosu na isti period iz ranije godine i ono što je karakterisalo je da su strane investicije u stvari pokazale jedan trend reinvestiranja postojiće dobiti. To znači da strani investitori ne izlače svoj novac, nego da im se naše tržište pokazalo, odnosno pokazalo kao pozitivno i onda svoju dobit reinvestiraju ponovo u federaciju. Ono što je potrebno napraviti u narednom periodu je rješavanje administracijskih barijera koje sada postoje, ali i takozvanu inventuru investicijskog prostora zaključuje ministar Hasićević.